Ako ih je 45% necijepljenih, ja ne znam točno koliko je preboljenih, onda razgovaramo o testiranju barem negdje oko 30.000 ljudi. To nije to baš tako malo. Ne morate još jedan tako uzeti u obzir da to testiranje treba raditi svake dva dana. Onda moramo uzeti u obzir da to treba biti prije nego što bi učite duže u razred, prije nego što počne izvoditi nastavu. U tom slučaju, za onaj dio ljudi koji, odnosno učitelja ili osoblja, koji radi u školi, znači niko drugi nego ravnatelj eventualno presloži satnicu da bi mu omogućio da u ponedjeljak nema prvi sat ili drugi sat, da bi se otišao testirati ili da se testira, ajmo to tako reći. Dakle, nije sasvim jednostavno, ali to sve kanimo napisati i propisati uputama da ne bude prevoditi.